Slede vesti na programu radio i televizije Stara Pozova. Četiri osobe su uhapšene zbog sumnje da su na teritoriji Beograda i još nekoliko gradova u Srbiji izvršili 11 krivičnih dela krađe i 5 krivičnih dela teške krađe, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. 26-godišnji SS, 30-godišnji DS, 25-godišnji ND i 27-godišnji MJ terete se da su obijali kuće na teritoriji Stare i Nove Pazove i iz njih odnosili televizore i druge tehničke uređaje, kao i da su na teritoriji Kovina, Stare Pazove i Smedereva krali nadgrobne ploče i delove nadgrobnih spomenika. Prilikom pretresa stana osumnjičenog SS u okolini Pančeva, pronađeno je više predmeta za koje se sumnja da su ukradeni iz jedne kamenorezačke radnje u Borči, kao i 4 televizora. Osumnjičenima je određeno zadržavanje u trajanju od 48 časova, a protiv njih će biti podnete krivične prijave nadležnim tužilaštvima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je odgovor predsednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera na pismo u kojem je Vučić ukazao na moguće posledice koje bi zaštitne mere Evropske unije na uvoz pojedinih kategorija čelika prouzrokovale u Srbiji. U odgovoru predsednik Evropske komisije kaže da su na njegov zahtev održani brojni sastanci sa premijerkom Anom Brnabić i njenim timom tokom proteklih meseci. Šef kabineta kosovskog premijera Avni Arifi izjavio je u intervju za KTV da bi vlada mogla da privremeno suspenduje takse od 100% za robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine na ograničen period tokom kojeg bi Kosovo i Srbija intenzivno radili na postizanju konačnog sporazuma. Ako postoji ozbiljna spremnost za razgovore, a oni bi mogli da se planiraju od 1. do 28. februara, mogli bismo odlučiti da suspendujemo takse u tom periodu, rekao je Avni Arifi. Nacionalna aviokompanija Air Srbija od juna uvodi redovne letove ka Kijevu, Madridu, Barceloni, Rijeci, Krasnodaru, Helsinkiju i Kairu. Uvode se i 2 sezonske linije za Nicu i Zadar. Pored uvođenja novih destinacija, bit će povećan i broj letova na najfrekventnijim postojećim linijama Air Srbije, uključujući Cirih, Pariz i Dubrovnik, saopštila je Air Srbija. Preko 125.000 tona merkantilnog kukuruza proizvedeno je na poljoprivrednom zemljištu Staropazovačke opštine, što ovu kulturu svrstava u najzastupljenije kada se govori o poljoprivrednoj proizvodnji u ovom delu Srema. Kukuruz je tokom prošle godine bio zasejan na nešto više od 40% od ukupnih površina poljoprivrednog zemljišta. Povoljni klimatski uslovi uslovili su rekordne prinose kukuruza na teritoriji opštine, pa je tako na oko 12.500 hektara ostvaren prosječan prinos od 10,10 tona po hektaru, što je 2,5 puta više nego lane. Ono čime su proizvođači bili nezadovoljni jeste cena kukuruza od 14,5 dinara po kilogramu, pa im stručnjaci savjetuju da se udruže u zadruge. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za 24. januar u Novoj Pazovi. U periodu od 9 do 11 časova bez struje će biti neparna strana Njegoševe ulice od broja 87 do kraja. U periodu od 11.30 do 14 časova bez struje u Novoj Pazovi će biti ulica Vuka Karadžića od broja 8 do 98 i ulica Slobodana Penezića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Sledi vest iz sporta. Prvi teniser sveta Novak Đoković plasirao se u polufinale Australijan Opena, pošto mu je Japanac Kei Nishikori predao meč pri vođstvu srpskog asa 6-1-4-1. Đoković je prošao među 4 najbolja posle samo 52 minuta igre, koliko je izdržao Nishikori na terenu zbog povrede. In memoriam. Danas je u 50. godini života nakon teške bolesti preminuo dr. Aleksandar Omerović, lekar i doskorašnji direktor Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Dr. Omerović je nakon završene srednje medicinske škole u Zemunu završio Medicinski fakultet u Beogradu i specijalizirao internu medicinu.
Usavršavao se i radio na različitim klinikama, a najveći pečat ostavio je u Domu zdravlja u Staroj Pazovi, gde ga pacijenti, kolege i saradnici pamte kao izuzetnog profesionalca u potpunosti posvećenog svom poslu. Preko 20 godina dr. Omerović je bio saradnik naše kuće gde je uređivao i vodio različite emisije. Od 2014. godine je bio na čelu Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Pored mnogobrojnih nagrada i priznanja za svoj rad, Internacionalna asocijacija zdravstvenih ustanova u Londonu je dr. Aleksandra Omerovića 2016. godine proglasila za najmenadžera u zdravstvu na području Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore i Srbije. Mesto i vreme sahrane biće naknadno objavljeno. Republički hidrometeorološki zavod je izdao upozorenje da se sutra rano ujutru na jugoistoku, istoku i u Banatu ponegde očekuje kiša koja će se lediti na tlu, kao i da će novih snežnih padavina biti od sutra do subote prepodne. Jutarnja temperatura u Staroj Pazovi oko nule, najviša dnevna oko 1 stepena. I toliko poštovani za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji.